Želimo vam dobro veče i srećnu novu godinu. Na početku dnevnika vijesti dana. Novogodišnji doček uz pjesmu i tradicionalni vatromet širom Srpske. I u regionu i svijetu vatrometima i koncertima dočekana 2015. godina. Zlatnik od predsjednika za prvorođenu bebu u Republici Srpskoj. Od 1. januara nove cijene cigareta, nova poskupljenja i u Federaciji BiH. Srbija od danas na čelu OEPS-a. Najmanje 35 lica poginulo u stampedu tokom novogodišnje proslave u Šangaju. Sutra oblačno i hladno. Građani Srpske doček nove 2015. godine svakako će pamtiti po niskoj temperaturi, koja se noćas spustila i na minus 20. Uprkos tome, većina gradova u Republici Srpskoj novu godinu je dočekala na otvorenom. Uz banjalučke muzičare, dobro raspoloženje, hranu i piće, brojni banjalučani i oni koji su odlučili novu godinu dočekati u najvećem gradu Srpske, uprkos temperaturi od minus 17 stepeni Celzijusevih, veselili su se na Trgu Krajine uz raznovrstan muzičko-zabavni program i tradicionalni vatromet. Banja Lučana je u novogodišnjoj noći zabavljala grupa Balkan Express, Dado Glišić i mlada banjalučka pop-rock grupa Nair. A na području grada Istočno Sarajevo novogodišnja noć je protekla mirno, bez organizovanog dočeka na gradskim trgovima, osim u opštini Istočno Novo Sarajevo. U brojnim ugostiteljskim objektima slavilo se do ranih jutarnjih časova. Na Jahorini je novu godinu dočekao i veliki broj turista. U velikom broju ugostiteljskih objekata u Palama i pored temperature od preko minus 20 stepeni napolju, atmosfera je bila zagrijana. Veselo je bilo do ranih jutarnjih časova. U novu godinu građani, naročito mladi, ušli su veselo, sa željom da bude bolja i uspješnija od prethodne. Mnogo zdravlja, sreće i veselje i da nam svima bude uspješnije od 2014. godine. Na Jahorini je novu godinu dočekao veliki broj turista iz Bosne i Hercegovine i regiona. Gosti, a prvenstveno jahorinski hotelijeri, uz novogodišnje želje dodaju i onu da ova sezona bude uspješnija od prethodne, sa više snijega i dobrog provoda na olimpijskoj ljepotici. Evo, pleše se, veseli se, nadam se da će ovako i ostati, jel? Odakle nam dolazite? Ima nas... Mi smo inače u Minhenu, ima nas iz Zadra, iz Zagreba, čitavo društvo je tu od prije. Iz Njemačke. Kako vam je ovdje nema? Prelijepo, vrijeme služi sve u redu. Kako protekla 2014. godina? Za mene dobro. A recite mi što očekujete od 2015. Da ne bude lošija od zadnje. Da svima bude dobro i da svako bude sretan. Mi smo se spremili za ovu sezonu, napravili smo i postižavanje. Planina je otprilike negdje 50% puna. Očekujemo smjenu od 4. da će biti 100% puni. U svakom slučaju, 2015. godina će za olimpijski centar biti odlična. Izuzetno smo zadovoljni jer je Jahorina puna gostiju, ambijent dobar. I očekujemo da tako bude do 1. aprila. Ispraćamo je, teška je bila, ulazimo u novu 2015. Nadam se da će biti bolja od 2014. i da će svima donijeti dosta bolju budućnost i prosperitet u životu i u radu. Političara koji tradicionalno dočekuju novu godinu na Jahorini sinoć nije bilo mnogo. Delegat u parlamentu BiH Staša Košarac uz čestitke građanima dodao je i političke želje da Republika Srpska u godini koja je pred nama zadrži institucionalnu stabilnost i dodatno ojača. I ono što jeste posebno važno i značajno jeste pokazati u svakom smislu riječi i u 2015. godini potpunu stabilnost Republike i njenih institucija. Mi ovih dana to i pokazujemo. Koristim naravno priliku da svim građanima Istočnog Sarajeva, Republike Srpske čestitam novu 2015. godinu, nadi da će nas prije svega ispuniti zdravlje. U opštini Istočno Novo Sarajevo, koja je jedina u ovom gradu organizovala doček na otvorenom, okupilo se stotinjak najhrabrijih građana, koji su hladnoću pokušavali da ublaže kuvanim vinom, koje je besplatno dijeljeno u parku Gavrila Principa.
I dok su se građani Istočnog Sarajeva radovali i slavili u svojim domovima, restoranima i hotelima, radno je, ali i veselo bilo u klinici Neovita na Palama, gdje je 55 minuta nakon ponoći na svijet došla jedna djevojčica, prva beba rođena u novoj godini u Istočnom Sarajevu. Na gradski trg Slobode u Trebinju izašli su samo najhrabriji. 50-ak Trebinjaca novu godinu dočekalo je na otvorenom. Grijalo je i besplatno kuvano vino i ples u zvuke narodne muzike, ali i oni su izdržali jedva pola sata poslije ponoći. Na gradski trg Slobode izašli su samo najhrabriji. 50-ak Trebinjaca novu godinu dočekalo je na otvorenom. Grijalo ih je besplatno kuvano vino i ples u zvuke narodne muzike, ali i oni su izdržali jedva pola sata posle ponoći. Pa malo ljudi, vjerovatno što je hladno za to. Kako se vi provodite? Pa fino, lijepo. Hladno, ali je interesantno, fino. I došli smo oko pola 12 da dočekamo ovdje pa idemo natrag kući. Zato su gradski kafići i restorani bili prepuni. Tradicionalno odlična atmosfera u novogodišnjoj noći na jug Hercegovine izmamila je i brojne turiste iz Srbije, Crne Gore i Hrvatske. Svi zajedno odbrojavali su posljednje sekunde 2014. i poželjeli da iduća godina svima donese puno više radosti i osmijeha na licima. Prelijepo, već peta godina za redom. Prelijepo nam je. Hvala vam. Šta biste poželjeli ljudima u 2015. Puno zdravlja. To je najvažnije. Željeli smo malo da promijenimo i Trebinje nam se dopalo. Lijepo je, lijepo smo primljeni, sve je lijepo. Narod je blizak nama. Na 2014. godinu, kažu Trebinci, već gledaju kao na daleku prošlost. U novogodišnjoj noći okreću novi list. Želje i očekivanja ostaju isti. Da poželimo ovoj godini mnogo zdravlja, sreće, ljubavi. Da zaboravimo ono što je bilo loše prošle godine. Da naredna godina bude mnogo bolja nego što je bila ova. Puno zdravlja, veselja, ljubavi i to je jedino što treba. Nadam se da će nam 2015. biti mnogo bolja nego 2014. i to je to. Kako se večeras provodite? Prelijepo. Večeras sa društvom, sa svojim kumom, sa svojim drugarima, najljepše na svijetu. Ako mi ova godina bude koja je večeras ova noć, bit će najljepše na svijetu. Novogodišnja zabava trajala je do ranih jutarnjih časova, ali doček je prošao bez incidenata, a policija i hitna pomoć nisu imali puno posla. 2015. godina i njima je počela odlično. Više stotina Prijedorčana novu 2015. godinu dočekalo je na Malom trgu, gdje ih je zabavljao estradni umjetnik Milan Stanković. Gradska uprava je sugrađanima koji su novogodišnju noć proveli na otvorenom i na temperaturi do minus 16 stepeni Celzijusovih obezbijedila sendviče, čaj i kuvano vino besplatno, a u ponoć je priređen i vatromet, te je pročitana čestitka gradonačelnika Marka Pavića. Dobra muzika, pjesma i igra pomogli su da se atmosfera u ledenoj noći zagrije i na trgu u Prnjavoru. U Gradišci je na platou ispred kulturnog centra nova 2015. godina dočekana uz muziku i tradicionalni vatromet u ponoć. Oko 200 građana, kojima nije smetala ni temperatura od minus 15 stepeni Celzijusovih, zabavilo se uz banjalučki rock band Balkan Express. Ono što je bilo karakteristično u najluđoj noći jeste to da je mnogo lokala bilo zatvoreno, a i kafići u kojima se nije plaćala rezervacija bili su slabo posjećeni. Ubjednja novogodišnja noć protekla mirno na minus 17 stepeni Celzijusovih. Novu godinu na otvorenom, uz tradicionalni vatromet, dočekao je veliki broj sarajlija. Zabavljali su ih poznati pjevači. Ove godine organizovanog dočeka nije bilo u većini ostalih gradova u Federaciji Bosne i Hercegovine. Centralni doček nove godine u Sarajevu organizovan je ispred BBI centra, a izuzetno niska temperatura nije bila prepreka brojnim građanima da izađu na ulice i nazdrave za bolju 2015. Brojne sarajlije, ali i turiste zabavili su Hanka Paldum, Elvir Laković Laka i Mirza Šoljanin, a slavlje su ponoć uveličala dva vatrometa. Širom Srbije građani su, uprkos veoma hladnoj zimskoj noći, dočekali novu 2015. godinu u veseloj prazničnoj atmosferi. Iako je temperatura za novogodišnju noć bila 10 stepeni ispod nule, to nije spriječilo Beograđane i turiste koji su došli iz raznih krajeva zemlje i inostranstva da novu 2015. dočekaju na tri gradska trga u Beogradu. Thank you.
Beogradu je najviše posjetilaca bilo na koncertu ispred Narodne skupštine. Uz odbrojavanje posljednjih sekundi stare godine, nebo nad Beogradom obasjao je veličanstveni vatromet koji je propratilo više hiljada okupljenih na koncertu, ali i svi Beograđani koji su Novu godinu dočekali u restoranima, na ulici, u porodičnom okruženju, ali i oni koji su Novu godinu dočekali na radnim mjestima. Većina građana sjevernog dijela Kosovske Mitrovice Novu godinu dočekala je u krugu porodice i prijatelja, a jedan dio najluđu noć je proveo u restoranima i hotelima u kojima je organizovan doček. Veselo je bilo i u Novom Sadu, Kragujevcu, Jagodini, Subotici, na Zlateboru. Za raspoloženje Novosađanja i njihovih gostiju koji su odlučili da najluđu noć dočekaju na trgu, postarali su se muzički bendovi Garavi Soka, Club Hunters i Frajle i Crvena jabuka, uz čiji koncert se i ušlo u novu 2015. godinu. Prema procenama zvaničnika u Novom Sadu, Novu godinu je na ulicama i trgovima dočekalo oko 15.000 ljudi. Više od 50.000 ljudi dočekalo je Novu godinu na Zlatiboru, na trgu gdje je nastupio Zdravko Čolić, kao i u prepunim brojnim zlatiborskim hotelima i klubovima. Sada si zasvi nisu kremene, jer nisam više tamo na sceni. Za tebe ja sam samo zvijezda i ništa drugo nema u meni. Puno zdravlja, zdravlja, samo zdravlja. Najbolje i sve najlepše, naravno. Da mi porodica bude živa i zdrava. Samo zdravlje. Mraz i veoma hladno vrijeme nisu spriječili ni oko 2000 jagodinaca i stanovnika drugih gradova Pomoravskog okruga da na gradskom trgu u Jagodini uz folk pjevače Gocu Božinovski i Stevana Đelkovića dočekaju novu 2015. godinu. Građani Subotice su po izuzetno hladnom vremenu dočekali novu 2015. godinu uz taktove valcera na lijepom plavom Dunavu i više minutni vatromet. Na gradskom trgu u Leskovcu novu godinu i uz Rubače grupu Cadbury i vatromet dočekalo oko 1500 građana. Skromnije nego ranijih godina, ali u svečanoj atmosferi i veselom raspoloženju većina Kragujevčana je 2015. godinu dočekala u svojim domovima, kao i u hotelima i brojnim restoranima i kafićima. Građani Crne Gore proslavili su početak nove godine u svojim domovima, ugostiteljskim objektima i na gradskim trgovima. Većina stanovnika slavlje je organizovala u svojim domovima, a u nekoliko crnogorskih opština doček nove godine organizovan je na gradskim trgovima. Mnogobrojni hoteli na Primorju, kao i na sjeveru Crne Gore, priredili su novogodišnje slavlje. Na dočeku u Budvi u prisustvu više hiljada građana nastupili su Goran Bregović i Alen Islamović sa orkestrom za svadbe i sahrane. Građani su u Herceg Novom dočekali novu 2015. godinu na Novskom škveru uz Dragoljuba Đuričića i Balkansku lavinu. Dolazimo iz Sarajeva, ovdje je odlično, prvi put sam tu, moje drugarice su bile i prije, super je provod. Od Makedonija, super je sve, sve najbolje nosite. Mnogo mi je super, nova godina je mnogo dobra i meni se mnogo sviđa. Sve najbolje, puno zdravlja, sreće, ljubavi. Super, ne bi došli da nije dobro. Nekoliko stotina građana Lucinja, uglavnom mladih, dočekali su Novu godinu na pristanu uz vatromet i muziku uživo. Nova 2015. godina dočekana je sinoć spektakularnim vatrometima i proslavama širom svijeta, od Novog Zelanda i Australije preko Japana, Kine i Indonezije do evropskih zemalja. U novogodišnjoj noći upućene su i političke poruke.
tačnu ponoć spektakularnim vatrometima i koncertima u evropskim gradovima dočekana je nova 2015. godina. Novu godinu u Evropi najprije su dočekali stanovnici Moskve, dva sata prije srednjoevropskih gradova. Na Crvenom trgu 2015. dočekana je na velikoj hladnoći uz vatromet koji je nebo iznad crkve Vasilija Blaženog obojio crveno-zelenim blještavilom. Oko milion ljudi na njujorškom Times Square-u uz pojačane mjere bezbjednosti ispratilo je staru godinu koji su obilježili protesti zbog upotrebe policijske sile i stanja međurasnih odnosa u zemlji. Gradonačelnik Bill de Blasio pokrenuo je u ponoć kristalnu kuglu koju su okupljeni pozdravili na -2 stepena. Satima prije nego što se ogromna kristalna kugla počela spuštati, psi tragačice eksplozivom i protivterorističke jedinice raspoređivali su se na području oko Njujorškog trga na kojem se tradicionalno slavi dolazak nove godine. U Brazilu oko 2 miliona ljudi uz zvuke sambe dočekalo je 2015. godinu na poznatoj plaži Copacabani u Rio de Janeiro. Uoči vatrometa na velikom ekranu prikazana je poruka Pape Franje. U Parizu se na Jelisejskim poljima prvi put održao veliki vizuelni spektakl tokom kojeg se na triumfalnu kapiju projektovao video pariškom umjeću življenja s naglaskom na temu životne sredine, s obzirom na to da će Pariz ove godine biti domaćin međunarodne konferencije o klimi. U Velikoj Britaniji na obalama Temze održana javna priredba s upotrebom pirotehničkih sredstava, ali uz plaćanje ulaznica zbog javne bezbjednosti. Nakon velikih gužvi ranijih godina, dok su u Edinburgu održavane tradicionalne škotske ulične zabave. Spektakularnim vatrometom Dubai je proslavio početak nove 2015. godine uz pirotehničke efekte i igru svjetla na Burdž Halifi, najvišoj zgradi u svijetu. Nova 2015. godina dočekana je i u Australiji spektakularno uz tradicionalni vatromet. U 14 časova po srednjoevropskom vremenu vatromet iznad Sidnejske opere pratilo i više hiljada građana, domaćih i stranih turista. Novogodišnju predstavu uživo je pratilo 1.600.000 ljudi sa 60 lokacija. Ove godine na 12-minutni vatromet pod nazivom Inspiracija potrošeno je $7,2 miliona. Zbog nedavne talačke krize u Sidneju u kojoj su poginule 3 osobe, pojačane su mjere bezbjednosti kako bi se izbjegao svaki potencijalni incident. Zlatnikom sa posvetom predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika danas je u Prijedoru udarovana prva beba rođena u Srpskoj u 2015. godini. Prvorođenu bebu je u ime predsjednika Srpske Zlatnikom darivao generalni sekretar kabineta predsjednika Siniša Karan. Dječak kojem će šestogodišnja sestra Jovana tek dati ime rođen je minuti za ponoći i drugo je dijete u porodici Milene Banović iz Prijedora. Karan je rekao da je darivanje prvorođenih beba novih stanovnika Republike Srpske višegodišnja tradicija institucije predsjednika. A zamjenik gradonačelnika Banja Luke Jasna Brkić posjetila je danas ginekološko-akušarsku kliniku Univerzitetske bolnice Kliničkog centra Banja Luka, gdje je prvorođenoj bebi u najvećem gradu Srpske u 2015. godini darivala Zlatnik 1000 km i prigodan paket kozmetike za bebe. Prvi sati nove 2015. godine ostaće nezaboravni za Draganu Topić iz Čelinca, koja je u novogodišnjoj noći na svijet donijela sina prvenca. Mališan se prvobitno trebao zvati Viktor, kaže Dragana, ali pošto je rođen 1. januara, sada u obzir dolazi i ime Novak. Majka naprednog dječaka nije krila emocije, iako pomalo umorno objašnjava da je prvo dijete rođeno u novogodišnjoj noći iskustvo koje se ne zaboravlja. Odlično, sve nima šta, najbolje se, hvala Bogu. Porođaj sve u redu? Jeste, sve u redu. Kako vam se čini posjeta zamjenice gradonačelnika? Pa fin gest gradonačelnici. Podržavam. Ja bih valjalo da je češće takvih nekih posjeta i pomoći majkama u budućnosti? Naravno. U protekla 24 časa u Banja Luci rođeno je 7 beba, 5 dječaka i 2 djevojčice. Svi porođaji, uključujući i Draganin, protekli su u najboljem redu, kažu dežurni ljekari klinike za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetske bolnice Klinički centar Banja Luka. Gospođa Topić Dragana, 87. godišta iz Banja Luke, rodila je dečaka, 4,150-55, dug i beba i majka su dobro, porođaj je protekao uredno i sve je za sada u redu. Zamjenica gradonačelnika Banja Luke Jasna Brkić tradicionalno darovala je prvorođenu bebu u najvećem gradu Srpske. Ponosnoj majci uručila je zlatnik i prigodan higijenski paket. I neka bude živ, zdrav i sretan. Svako dobro vam želim.
imali ljepšeg početka 2015. godine od jednog novog života, našeg novog mladog sugrađanina koji je rođen u 002 noćas. To je muška beba, to je krupna, snažna beba, rekla bih, čini mi se dobra najava bolje 2015. godine. Uobičajeno gradska uprava daruje bebu sa higijenskim paketom, novčanim iznosom i zlatnikom, što je tradicija u našem narodu. U protekloj godini na Klinici za ginekologiju i akušerstvo Univerzitetske bolnice Klinički centar Banja Luka rođeno je 3087 beba, što je, kažu ljekari, na nivou prethodnih godina. U novu godinu ulazimo sa novim poskupljenjima. Od 1. januara nove cijene cigareta. Nove cijene u skladu su s odlukom o utvrđivanju posebne i minimalne akcize na cigarete i iznos akcize na duvan za pušenje za 2015. godinu, koju u oktobru ove godine usvoji Upravni odbor Uprave za indirektno oporezivanje. Odlukom o utvrđivanju posebne i minimalne akcize na cigarete i iznos akcize na duvan za pušenje za 2015. godinu definisano je da će od 1. januara 2015. godine na cigarete biti plaćena sljedeća akciza. Proporcionalna akciza po stopi od 42% maloprodajne cijene cigareta te posebna akciza u iznosu od 52,50 konvertibilnih maraka za 1000 komada. Akciza na duvan za pušenje u 2015. godinu utvrđuje se na način da iznosi 80% minimalne akcize na cigarete u 2015. godini i iznosi 80 maraka po kilogramu. Odluka o novim cijenama predstavlja nastavak harmonizacije akcizne politike u Bosni i Hercegovini sa politikom akciza na cigarete u Evropskoj uniji. Poreski obveznici i druga lica koje se bave prometom cigareta i duvana za pušenje dužnost su potpisati zalihe na dan 1. januara 2015. godine i popisne liste dostaviti nadležnim regionalnim centrima Uprave indirektnog oporezivanja do 10. januara 2015. godine. Ni građani Federacije BiH sa 2015. godina pretjerano ne osmjehuje. Od 1. januara 2015. godine povećane su cijene određenih proizvoda i usluga, što svakako nije u skladu s prazničnim raspoloženjem. Ono što će biti udar na sva domaćinstva u Federaciji BiH jeste poskupljenje električne energije. Tako će od 1. januara domaćinstvo u elektroprivredi HZHB plaćati struju 1,97%, dok je za kategoriju ostala potrošnja cijena smanjena za 3,59%. Korisnici usluga elektroprivrede Bosne i Hercegovine plaćat će skuplju struju za 4,33% u kategoriji ostala potrošnja. FERC je odobrio poskupljenje od 0,88%. U kategoriji ostala potrošnja nalaze se jaslice, vrtići, vjerski objekti i javne kuhinje. Isto plana Sarajevo rekli su da zbog toga što nije došlo do korekcije cijena od 2007. godine, ovo preduzeće posluje sa gubicima. Cijena gasa se povećavala nekoliko puta, ali vlada kantona Sarajevo nije odobravala promjene u cijeni centralnog grijanja. Odluku o poskupljenju cijeni centralnog grijanja donosi i utvrđuje vlada kantona Sarajevo na predlog neovisnog stručnog tijela koje je ista vlada formirala, tako da se još ne zna da li će do korekcije i doći. Kategorija koja će također osjetiti udar na kućni budžet jesu studenti. Svi oni koji odluče nastaviti studije u Sarajevu, odnosno boraviti u studentskim domovima, od danas će morati izdvojiti 45 maraka više nego do sada. Zeničko-dobojski, Bosansko-podrinski i Livanski kanton pristali su da plaćaju 30 maraka više za svoje studente, dok se od drugih kantona čeka odgovor. Ukoliko pristanu, studenti bi plaćali 15 maraka više. Posljednja korekcija cijena smještaja u studentskim domovima u kantonu Sarajevo urađena je 2008. godine. Od tada su cijene električne energije, vode, komunalije i hrane drastično povećane. U Bosni i Hercegovini je od danas omogućen uvoz bez carine većine proizvoda iz Švajcarske, Lihtenštajna, Norveške i Islanda, jer je na snagu stupio sporazum o bescarinskoj trgovini sa članicama Evropske asocijacije za slobodnu trgovinu. Prema odredbama dogovora, sva roba iz zemalja članica EFTA bit će bez carina do kraja 2016. godine. Srbija je ove godine predsjedavajuća Organizacija za evropsku bezbjednost i saradnju, a njen glavni cilj je, kako je naveo ministar spoljnih poslova Ivica Dačić, da pomogne toj organizaciji da bude most između sukobljenih strana u ukrajinskoj krizi. Stalni predstavnik Srbije pri OEBS-u preuzima predsjedavanje ovim tijelom 1. januara, a 15. januara, kako je najavio Dačić, biće održana prva konferencija stalnog savjeta OEBS-a, koja će značiti zvaničan početak predsjedavanja Srbije toj organizaciji.
Srbija će prema Dačićevim riječima imati veoma ozbiljnu dužnost, a to je da se trudi da bude kredibilan predsjedavajući koji uživa povjerenje svih strana i koji će preduzimati mjere i korake u pravcu deeskalacije sukoba i konflikata. Dačić je podsjetio i da će 2015. godine srpskog predsjedavanja OEBS-a biti važna, jer će tada biti obilježena 40. godišnjica završnog akta iz Helsinkija. Srbija, kako je rekao Dačić, treba da proba da bude predsjedavajući koji će pomoći OEBS-u da bude most i veza između sukobljenih strana, da razgovara sa svima i da ih ubijedi da je dijalog jedino rješenje. U Srbiji danas počinje primjena više novih zakona, među kojima su izmjene i dopune zakona o penzijsko-invalidskom osiguranju, kojim će se postepeno do 2032. godine izjednačiti starosne granice za odlazak u penziju žena i muškaraca. Primjena zakona počinje danas, osim odredbe o dodatnom stažu za majke, koja će se primjenjivati od 1. januara 2032. godine. Minimalan staž za odlazak u starosnu penziju zadržan je na 15 godina. Uvedena je i opcija odlaska u prijevremenu starosnu penziju sa najmanje 40 godina staža i 60 godina života uz prelazni period od 2015. do 2023. godine za muškarce, odnosno do 2024. godine za žene. Novogodišnju noć u svijetu obilježile su i tragedije. U Kini je poginulo najmanje 36 ljudi trčeći za novčanicama koje su poput pahulja snijega počele da padaju sa jedne zgrade na gradskom trgu. Stampedo u kojem je na dočeku nove godine u Šangaju poginulo najmanje 36 ljudi. Možda je nastao zbog trke za lažnim novčanicama koje su upadale sa jedne zgrade u okrugu Bund, izjavili su kineski zvaničnici. Zvaničnici su rekli da je stampedo nastao na trgu Chen Yi neposredno prije ponoći i da je ovo najveća tragedija u gradu od požara u jednoj stambenoj zgradi 2010. godine, kada je poginulo 58 ljudi. Uzrok stampeda još nije potvrđen, ali državni mediji i očevici navode da je on barem djelimično izazvan pokušajem ljudi da sakupe papire koji su ličili na novčanice. Čovjek koji je doveo u bolnicu jednog od 47 povrijeđenih rekao je da je lažni novac bacan iz kafića iznad ulice u okviru proslave Nove godine. Sjevernokorejski lider Kim Jong-un ponudio Južnoj Koreji održavanje razgovora na najvišem nivou. On je u novogodišnjoj poruci na državnoj televiziji rekao da bi, ako se ispune uslovi Pjongjanga, bio spreman na sastanak sa južnokorejskim predsjednikom Park Geun-hye. Južna Koreja je prije 4 dana pozvala na nastavak dijaloga o brojnim pitanjima, uključujući ujedinjenje porodica koje je razdvojio Korejski rat. Dopisnici iz tog regiona javljaju da se za sada ne može reći kolike su šanse da sastanak bude održan, imajući u vidu da su vojne tenzije između dvije zemlje povišene u posljednjih nekoliko mjeseci. Litvanija je od danas 19. članica eurozone i umjesto domaće valute lita se upotrebi euro. Do sredine januara u opticaju će biti i euro i litas, a nakon toga samo evropski novčići i banknote. Centralna banka Njemačke pozajmiće Litvani 132 miliona novčanica evra iz svog trezora, koje će, kako je ranije javio AFP, Litvanska centralna banka vratiti 2016. godine, kada će početi da štampa svoje novčanice. Centralna banka Litvanije nedavno izdala komemorativnu kovanicu od srebra, kojom se oprašta od litasa. Evropska unija je u julu Litvani dala zeleno svjetlo za uvođenje evra, pošto je utvrđeno da je ispunila maastrichtske kriterijume u pogledu javnog duga, budžetskog deficita, stope inflacije i dugoročnih kamata. U organizaciji javne ustanove Sportski centar Borik i ove godine na današnji dan, tačno u 12 časova, odigrana je revijalna utakmica u malom fudbalu između ekipa Borik i Prijatelji fudbalskih sudija Područnog saveza Banja Luka. Tradicija nije izostala ni ovog puta, a to znači da već 38 godina, svakog 1. januara, tačno u podne, igra se revijalni susret između dugogodišnjih rivala, ekipa Borik i Prijatelji i fudbalskih djelioca Pravde Banja Luka. Ove godine uspješni su bili fudbalski arbitri koji su slavili sa 4-2, te se na najbolji način revanširali protivniku za poraz od prije godinu dana. Ali svi su se složili u jednom, a to je da je druženje ipak bilo na prvom mjestu. Podržavamo u svakom slučaju, da ne podržamo ne bismo toliko godina zajedno se družili. Osim utakmice imamo i druženja, upoznavanja, prema tome sve ono što ovaj susret donosi je u pozitivnom smislu. Pravo je zadovoljstvo što se ova utakmica odigrava dugi niz godina, po nekim pričama i zapisima to je 38 godina.
Dakle, to je jedna tradicija što govori da radnici sportske dvorane Borik, odnosno javne ustanove sportski centar Borik, danas imaju veliki broj prijatelja s jedne strane. S druge strane, pokazujemo da imamo dobru saradnju sa fudbalskim sudijama grada Banja Luke. Iskreno se nadam da će tako ostati. Ekipa Borik i prijatelji ove godine imali su pojačanje u imenu Mario Mataja, nekadašnji sjajni fudbaler banjalučkog Borca, koji je presrećan što je ponovo zaigrao u banjalučkom hramu sporta. Posle vrata u svoj rodni grad, vjerujem da će ovo biti češće ovako druženje i kao što mi imamo druženje što je bio Borac sad isto gore u Svetoj Vičentu turni, da će se to nastaviti, da ću ja češće dolaziti u svoj rodni grad i posjetiti svoje prijatelje koji ni mene nisu zaboravili, ali ja njih još manje. Za igrača utakmice proglašen je Vanja Ajder iz pobjedničkog tima, koji je sa 2 gola bio najzaslužniji pojedinac za trijumf protiv ekipe Borik i prijatelji, za koje je Darko Božić postigao oba pogotka. Pratili ste Dnevnik Prime mreže, prvi u 2015. godini. Želimo vam ugodno veče. Novogodišnji doček uz pjesmu i tradicionalni vatromet širom Srpske. I u regionu i svijetu vatrometima i koncertima dočekana 2015. godina. Zlatnik od predsjednika za prvorođenu bebu u Republici Srpskoj. Od 1. januara nove cijene cigareta, nova poskupljenja i u Federaciji BiH. Srbija od danas na čelu OEPS-a. Najmanje 35 lica poginulo u stampedu tokom novogodišnje proslave u Šangaju. Sutra oblačno i hladno.